Tri redizajnirana predmeta za učenike petog razreda, elektronski dnevnik u 200 škola, više sporta, uniforme u 55% škola. Novine su koje od 1. septembra očekuju đake u osnovnim školama, rekao je za Tanjug ministar prosvete Mladan Šarčević. Tri redizajnirana predmeta su fizičko i zdravstveno vaspitanje, tehnika i tehnologija i informatika. Ministar prosvete Mladen Šarčević je dodao da će se kroz međupredmetno povezivanje uvesti preduzetništvo kao i finansijska pismenost. U okviru informatike koja se uvodi kao obavezan predmet, đaci će učiti programiranje, a Šarčević je pojasnio da je preko kredita Evropske banke nabavljeno 4600 novi računara za škole, te da će sa kompjuterima koje su donirale kompanije škole od 1. septembra biti solidno opremljene za taj posao. U toku je, dodaje on, obuka nastavnika koji predaju informatiku. Već su napravljeni timovi od 60 trenera koji će dalje trenirati druge nastavnike. Jedan od programa obuke za nastavnike je i elementarna informatička pismenost svih zaposlenih u školi za uvođenje projekta elektronski dnevnik na 200 uzoraka. To smo uspeli da uradimo mimo sistematizacije i mimo budžeta. Nismo za to imali ni dinar. Uspeli smo da animiramo kompanije da nam pomognu, napominje Šarčević. Elektronski dnevnik pojašnjava osim smanjenja administracije za prosvetne radnike lakše pristupa informacijama o svom detetu za roditelje, predstavlja kontrolni mehanizam stanja u obrazovnom sistemu. Šarčević je rekao da je za reformisanje sistema neophodno da se reformišu ciklusi, da se kreće sa prvim i petim osnovne i prvim razredom srednje škole, te da je peti razred već pripremljen za reforme i promenu. Važno je da se vidi već od naredne školske godine da se uvodi red u izgledu škola u ponašanju, obavezama i odgovornosti učenika i zaposlenih, zaključio je ministar.